Trka za Bijelu kuću je u finišu, a ishod američkih izbora osjetit će se u čitavom svijetu. Slika nije sasvim jasna, pa ne možemo vidjeti ko je bliži cilju, predstavnik republikanaca, aktualni predsjednik Donald Trump ili kandidat demokratske stranke Joseph Biden. Predizborna TV sučeljavanja ova dva kandidata bila su nešto što su Amerikanci možda prvi put mogli da vide u svojoj istoriji, a što je podsjetilo na Balkan, kaže za Novu M profesor na Univerzitetu u Bostonu Veselin Garčević. Oni su smatrali da je to obrukalo ideju o sučeljavanju kandidata, da je Trump bio nekulturan, upadao u riječ, prekidao svoga sagovornika, oduzimao mu vrijeme koje treba onda ima, tako da su u posljednjem sučeljavanju morali da uvedu mogućnost da se onaj koji je drugi bude, da mu ne bude dozvoljeno da govori dok onaj jedan od kandidata govori. U centru pažnje svjetske javnosti je odnos između Vašingtona i Moskve. A da li bi budućnost odnosa dvije sile mogla da zavisi od rezultata izbora? Rusija će sigurno biti jedna od tema i jedna od tema kada je u pitanju vanjska politika Amerike nakon zavisnosti ko bude pobjedio. Poznato je da je Biden mnogo iskusniji u pitanjima vanjske politike nego što je to Trump bio i ostao. I u tom pogledu mislim da će Amerika voditi jednu tradicionalniju politiku prema Rusiji, neku koju možemo da prepoznamo kao konstanta u američkim odnosima sa Rusijom, koja će se zasnivati na jednom, kako da kažem, pokušaju da se grade odnosi uz oprez. Evropa je ta koja će najviše osjetiti ishod američkih izbora. Najveće evropske sile, ocjenjuju analitičari, nedvosmisleno podržavaju Bajdena. Savezništvo sa evropskim partnerima je neophodno za Ameriku. U tom pogledu smatram da će, ako bi Biden pobijedio, to biti jedna promjena u smislu da će se Amerika vratiti tradicionalnom pristupu negovanja savezničkih odnosa sa poznatim evropskim saveznicima i jačanju odnosa kroz NATO i jačanju odnosa saradnje između Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Sa Trumpom bi situacija bila drugačija, navodi Garčević. Njegova politika je puna iznenađenja i nema konsistentnost. To je ono što je praktično najveća odlika, konsistentnost njegove politike je nekonsistentnost. Tako da možemo očekivati razna vrsta iznenađenja, preokrete, ali ono što vjerovatno možemo da kažemo je da će se odnosi između Njemačke prije svega i Amerike, kao i Francuske i Amerike, kao i Španije i Amerike, i do neke Italije i Amerike biti vrlo hladni. I naš region s nestrpljenjem iščekuje rezultat američkih izbora. Možemo li međutim očekivati neki poseban zaokret u politici prema Zapadnom Balkanu? Zapadni Balkan, a još manje Crna Gora, moram da priznam, nije baš neki prioritet američke vanjske politike. To je jasno zato što su prioriteti na drugom mjestu. Međutim, ako želimo da gledamo naš region i da gledamo odnos Amerike prema našem regionu, moramo da to stavimo u jedan širi kontekst. I upravo smo to malo prije uradili u kontekste odnosa Amerike sa evropskim saveznicima. U Sjedinjenim Državama moglo bi doći do najveće izlaznosti na izborima u posljednjih 100 godina. Ljudi su ranije glasali kako bi izbjegli velike gužve na sam dan izbora i tako smanjili sebi rizik zaraze koronavirusom. Zbog velikog broja prijevremenih glasača, Michael McDonald, profesor na Univerzitetu u Floridi, predvidio je rekordnu izlaznost na izbore od čak 150 miliona ljudi, odnosno 65% osoba sa pravom glasa. To je gledano u postocima, najveća izlaznost od 1908.